ali je posebna veličina proroka Ilije, koji je I čudotvorac u isto vreme I koji je završio svoj život na tajanstven način. Uzet je, kaže, sa zemlje, živ na nebo. Naša crkva, naša vera, braćo I sestre, uči I propoveda da će prorok Ilija kao drugi preteča gospodnji, prvi je bio sveti prorok Jovan Krstitelj, a drugi je sveti Ilija Tesvićanin, bio je rodom iz mesta Tesve, da će on doći ponovo na svet pred drugi dolazak u svet gospoda Hrista. To nije, braći, sestre, priča, to nije mit, to je istina I kao što se sve ispunilo što je gospod ranije otkrio preko proroka I to će se ispuniti. Drugi dolazak gospoda Hrista na ovaj svet, to je naša vera, to je učenje Evanđelja, to je reč gospoda Hrista koja nije lažna nego je istinit. I tako mi čekamo kraj ovoga sveta. Kada bi se danas, braćo I sestre, pojavio sveti prorok Ilija, isto bi grmio kao što je grmio reč u svojom u ono svoje vreme. Onda su ljudi znali za jednoga idola I klanjali su se I poštovali ga. Danas, nažalost, čovek našeg vremena ima bezbroj idola kojima se klanja više nego Bog. Idol tela svoga, idol vlasti, idol bogatstva, idol moći, idol ukrasnih kola, vila I kuća. Sve je to u našem životu mnogo puta, mnogo važnije nego da svetimo gospoda svoga, da svetimo svega onoga što je gospod Hristos I sveti njegovi učinili za dobro svoje I naše. Dakle, danas ima mnogo idolopoklonika I danas mi kaže prorok Ilija I tekako grmio I izobličavao naše idolopoklonstvo. Sve ono što nam je, braćo I sestre, veće I važnije od Boga je idolopoklonstvo. A Gospod kaže, ko voli više oca, majku, braću I sestre, ima što u ovom svetu, nije me dostojan. Dakle, ljubav prema Bogu mora biti prva I najveća I osnovna naša ljubav.